i ja vičem na te znači, ne može, nema da čuje, čuje sekretar, rekao, na radio, na majke, Allah, Allah, Allah.
Yeah.
نور نبينا محمد.
8. oktobra
otvorio je Valide Sultan džamiju. Evo, mi smo se danas okupili da na jedan svečan način obilježimo otvaranje ove džamije. U tradiciji je došlo da onaj koji nije zahvalan ljudima, nije zahvalan je Allahu uzvišenom. Pa mi koristimo priliku da se zahvalimo svima onima koji su dali svoj doprinos da ova džamija bude restaurirana. Zahvaljujemo se upravo predsjedniku Republike Turske, Recep Tayyip Erdoğan, njegovoj vladi, bez čije dozvole se ne bi realizovao ovaj projekat. Zahvaljujemo se turskom narodu i ostalim narodima koji žive u Turskoj, jer je ovo njihov vakuf. Zahvaljujemo se institucijama Republike Turske koje djeluju na teritoriji Srbije, ambasadi, gospodinu ambasadu i njegovim saradnicima i službama, gospodinu savjetniku za socijalna pitanja ispred Dijaneta Republike Turske, instituciji TIKE, koordinatoru i njenim saradnicima koji su svojim angažmanom pomogli da dođe do sprovođenja ovoga projekta. Naravno, zahvaljujemo se i našim ljudima, pojedincima, institucijama koji su dali svoj doprinos da se realizuje ovaj projekat. Posebno se zahvaljujemo ljudima iz naše opštine, predsjedniku Hazmu Mujoviću, njegovim saradnicima, Muhedinu, Mustafi i svim ostalim saradnicima, našim vrijednim inženjerima, arhitektama, Validi Alemu, svim majstorima, radnicima koji su radili, firmi koja je izvodila radove, imamove džami Hazir Efendiju koji je bio posebno posvećen. Naravno, moram da spomenem mujezinove džamije Tajr Efendiju Sufovića koji je zaista nekoliko decenija cijeli potpuno svoj život posvetio ovoj džamiji, koji je radio i kad je u pitanju ovaj projekat, ali decenijama posvetio se održavanju ove džamije. Naravno i svim onim koje nismo ovdje spomenuli, koji su dali svoj doprinos, ali, draga braćo i sestre, nikako ne smijemo zaboraviti danas onu koja je prva sagradila ovu džamiju, a to je majka sultana Abdulaziza Hrte Mihal. Da nije bilo njenog vakufa, da nije bilo njene izgradnje, ni mi danas ne bismo imali priliku da je obnavljamo i da u njoj ibadet činimo. Istina je da su osmanske džamije posebne. One kao da su žive, nisu obične građevine, kao da dušu imaju. Istorija svjedoči, ako ne daj Bože neka od tih džamija bude porušena, nađe se ruka koja će ponovo sagraditi. A ako bude zbog zuba vremena oštećena, ponovo se nađe neko ko će je popraviti i restaurirati. Kao što je slučaj i sa ovom džamijom. Svima onima koji su je prvi put sagradili i obnovili, restaurirali, dovoljna je radosna vijest koju je donio Allahu poslanik Muhammed alejhiselam kada je rekao: ko sagradi džamiju želeći Allahovo zadovoljstvo, Allah će mu sagraditi kuću u džamiju. I eto, molimo uzvišenog Allaha da svima onima koji su prvi put sagradili džamiju, koji su je više od 2,5 ili gotovo 2,5 održavali i koji su je sad ponovo restaurirali, da im Allah će da šalim da doknadi nagradom i na ovom i na budućem svijetu. Sama riječ džamija, braću moja, upućuje na zajedništvo, na džemat, na jedinstvo. Nekad ćete čuti izjave kako smo mi Bošnjaci mali narod. Istina je da smo mi Bošnjaci veliki narod. I sigurno je da smo od najboljih muslimanskih naroda. Mi postajemo mali samo onda kada dozvolimo sebi da jedni na drugi udaramo. A mi smo veliki kada smo u džematu, kada smo zajedno, a posebno, braćo moja, postajemo veliki kada u sebe imamo tako dobre i velike prijatelje kao što je predsjednik Republike Turske, turski narod, ali naravno trebamo biti prijatelji sa ostalim i muslimanskim i nemuslimanskim narodima. Neka ova džamija koja nas danas okuplja bude mjesto našeg okupljanja, pobogda do sudnjega dana, mjesto našeg zajedništva, ujedinjavanja,
mjesto u kojem će se činiti ibadet uzvišenom Allahu, u kojem će se učiti ezan u to ime. Još jednom se svima nama zahvaljujem i neka je mubarek svima nama otvorenje ove džamije. Zahvaljujemo se našem glavnom imamu Međusvjetske zajednice Sjednica, magistru Slavi Fendi Šećeviću. Moja je obaveza da se ukratko podsjetimo na historijat ove džamije. Svojom historijskom važnošću i ljepotom džamije pripadaju najznačajnijoj skupini naše kulturno-historijske baštine. Islamska graditeljska umjetnost na prostoru Sandžaka sa vidljivim utjecajima orijentalnih motiva pripada sferi ukupnog kulturnog nasljeđa Bošnjaka. Džamije spadaju u prve objekte sakralne islamske kulture koje se u osmanskoj državi podižu zajedno sa proširivanjem teritorijalne uprave. Malo je džamija u Sandžaku koje je svojim izgledom, vanjskom i unutarnjom lepotom i veličinom nadmašuju Berterniha Valide Sultan džamiju u Sjenici. Ona je jedan od najstarijih džamijskih objekata u Sjenici i svojim vanjskim izgledom podsjeća na monumentalne islamske zadužbine reprezentativnog karaktera. Zbog lociranosti na lijepo odabranom mjestu, njen impresivan izgled dolazi u potpunosti do izražaja, pa se može zaključiti da je riječ o najljepšem arhitektonskom poduhvatu ovoga kraja i šire. U Muvekitovoj Tarihul Bosna stoji: ugledna sultanova majka udarila je temelj za izgradnju jedne džamije u kasabi Sjenica dana 26. Rabiul Evvela 1287. godine po Hidžri, što odgovara 26. junu 1870. godine. Približno sličan podatak srećemo u Ibu Salami vilajeta Kosovo. Na uzvišenju, na zapadnoj strani kasabe, je Božja kuća poštovane i uvažene majke Sultana Abulaziza Hana, Berterniha al-Sultan, za spas i spokoj njene duše. Kroz historiju svoju, zahvaljujući konstrukciji njenih temelja, zasnovanim na drvenim šipovima i vruć od cerovine, zaliveno katrano, džamija nije imala ozbiljnijih oštećenja. Zidana je od lomljenog kamena u tehnici trpanca sa krečnim malterom, pijeskom i čerpićem. Prvobitno je džamija bila prekrivena olovnom košuljicom koje su austrijske vojne jedinice 1917. godine skinule radi vojnih potreba. Za vrijeme Drugog svjetskog rata korištena je kao magacin robnih rezervi. Vraćena je u funkciju sve do 28. aprila 2017. godine, kada je počela njena prva i do sada detaljna restauracija, a 8. oktobra 2019. godine uslijedilo je njeno zvanično otvaranje. Obnovitelji na ulaz Sultan Valide džamije napisaše: dok Hajrat Valide Sultanije čekaše umet, tika za vrijeme Erdogana restaurira ovaj mabed. Sva srca se nurom ispuniše i ovaj tarih spomenuše. Uz pomoć Allaha voljenog, veličanstvenog i bogatog 1440. godine po Hidžri, 2019. godine po Milanu. Hvala.
Sada pozivamo Mutiju Sanđačkog, Senada Fendiju Halifovića, da vam se obrati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين خوش طاقة بليس كتير دراغي براتشو سينا سيستر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سواء حوالي زهر الله بريبا دا سمو تشوم الله جلشانه Najljepši salavat i salami naše poslanike miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam na njegovu častu i častnu porodicu, na njegovu sahabu i na koji ga sjede sve sudnjeg dana Allah, amin. Imajući u vidu da nastupanje vakta džume namaza je jako blizu, a imamo još govornika koji je bitan i koji je tu mahfuz i oni koji su upravo radili, izgradili, zatim restaurirali ovu džamiju, ja neću uzeti mnogo vremena. Želim da podsjetim i da kažem, pored svih dova koje Allahu dželešanu upućujemo onima koji su obnovili ovu džamiju, predsjedniku Republike Turske, narodu Turske, samoj državi Turske, imajući vidu ono što se dešava ovih dana, zapravo decenija i progres i razvoj Republike Turske, molim Allaha dželešanu da ih sačuva učvrsti od svih dušmana. Mi to osjećamo kao Bošnjaci na ovim prostorima, zapravo ne Bošnjaci, muslimani ovih prostora, da slaba Turska znači koliko smo onda mi slabi, osjećamo i vidimo nesigurni. Jaka Turska znači da smo sigurni. I to nije samo da su muslimani sigurni. Islam traži pravdu, a pravda je za sviju islam. Allah dželešanu u Kur'anu Kerimu kaže jedan ajet, sa njim ću završiti. Ako vi Allaha pomognete, intansurullah insur, Allah će vas pomoći. U Jusrbi takdana i učvrstit će vaše stope, vaše korake. Dakle, učvrstit će vas, osigurat će vas na zemlji. Ako vi radi Allaha budete radili u njegovo ime, radi njega uzvišeno, s nijetom da njegovo zadovoljstvo steknete, Allah će vas učvrstiti, Allah će vas pomoći. Ova džamija je svedok neprekidive veze između nas, muslimana ovih prostora, sa muslimanima Turske, odnosno s Turskom. Molim Allaha dželešanu tako da ostane, molim Allaha dželešanu da ukabuli ovo njihovo dobro djelo, molim Allaha dželešanuhu da se ovoj džami, kako već vijek i pol i dva vijeka se ibadet čini u njoj, da se do sunnjega dana čini ibadet u njoj. Mubarek osu na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahvaljujemo se Muti Sanđačkom, Senada Fendi Halifoviću. Sada pozivamo uvaženog savjetnika za socijalna pitanja ambasada Republike Turske, gospodina Fatija Južela, da nam se ispred janta Islamske zajednice Turske obrati. Koji je uvrati? Saygıdeğer Büyükelçim, saygıdeğer belediye başkanları, kıymetli yetkililer, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uvaženi ambasadore, uvaženi predsjednici opština, uvaženi predstavnici lokalnih samouprava, uvaženi džematlije, želim vam svima dobrodošlicu. Sözüne başlarken bizleri burada, bu tarihi camide bir araya getiren, gönüllerimizi birleştiren Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Želim da iskoristim najprije priliku da se zahvalim svome gospodaru koji nam je omogućio da se danas ovim lijepim povodom svi skupa ovdje sastanemo. Onun sevgili elçisi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de sonsuz salat ve selam ediyor. A također želim i da ovom prilikom pošaljemo salavate i selame na njegovog miljenika i posljednjeg poslanika.
Muhammed Aleyhisselam. Konuşmama başlamadan önce Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ali Erbaş Hocamızın gönül dolusu selamlarını da sizlere iletmek istiyorum. Najprije želim da prenesem najsrdačnije selame predsjednika Dijaneta Uprave za vjerske poslove Republike Turske, profesora doktora Ali Erbaša. Kıymetli kardeşlerim, bugün hepimizin çok mutlu bir günü. Današnji dan predstavlja veliku radost za svi u nas. Bugün ecdadımızın inşa ettiği Türkiye Cumhuriyeti Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı TİKA'nın da restore ettiği bölgemizin en büyük Selahattin camilerinden birisinin açılışında hep birlikteyiz. Zbog čega je ovo radost za nas? Zbog toga što se nalazimo na svečanosti otvaranja jedne džamije koju su izgradili naši preci, a koju je obnovila Republika Turska, Turska agencija za saradnju i koordinaciju TİKA. Bugün burada sadece bu camiyi açmakla kalmayacağız. Bugün aynı zamanda barış pınarında vatanımızı savunan askerlerimize dua edeceğiz. Bugün Çanakkale'de dünyanın dört bir tarafında Boşnaklı kardeşlerimizle, kader birliği ettiğimiz Boşnaklı kardeşlerimizle ecdadımızı ziyaret edeceğiz, onlara rahmet dileyeceğiz. Mi se danas ovdje nećemo zadovoljiti samo otvorenjem ove džamije, već ćemo uputiti i dobru za našu vojsku koja se nalazi na operaciji Izvor mira, a također ćemo uputiti dobru pred dušu svih naših šehida, bilo da su iz bošnjačkog naroda ili iz našeg naroda. Türkiye ile Sırbistan Cumhuriyeti'nin ilişkilerinin son derece iyi olduğunu Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Meclis Başkanımızın ziyaretinden hepimiz anlıyoruz. Nedavna posjeta predsjednika naše države i predsjednika Narodne skupštine naše države je jedan od dokaza koliko su odnosi između Republike Srbije i Republike Turske dobri. Biz de her iki ülke arasındaki bu güzel ilişkileri Diyanet teşkilatlarımız arasında da sürdürmek istiyoruz. I naše želja da mi kao Diyanet Republike Turske iskoristimo te dobre veze između naših zemalja i učvrstimo saradnju na vjerskom planu. Sözlerime son verirken tekrar bu camiyi restore eden Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı'na TİKA'ya, bu caminin restorasyonunda emeği geçen herkese ve Sırbistan'la Sancak bölgesiyle Türkiye'nin ilişkilerinde son derece önemli gayretleri gösteren Sayın Büyükelçimize sonsuz teşekkürlerimi ediyor. Hepinizi saygı ve sevgimle, hürmetlerimle selamlıyorum. Na kraju želim da se zahvalim Turskoj agenciji za saradnju i koordinaciju TİKA koja je obnovila ovu džamiju, svima onima koji su dali doprinos u restauraciji ove džamije, a također i da se zahvalim našem dragom ambasadoru koji je dao doprinos jačanju odnosa između Turske i Srbije i Sandžaka. Esselamu aleyküm. Zahvaljujemo se doktoru Fatih Yücel, ambasador Republike Turske, gospodin Tanju Bilgi će nam se ako Bog da obratiti nakon džume namaza ispred džamije koji predsjednik opštine Sjenice, gospodin Hazma Mujović, džumansku upu će nam održati
uvaženi reis ulema Sada Tendena Suković, TIKA, organizacija koja je, institucija koja je stvorila ovu džamiju, je za nas priredila jedno posluženje ručaka povoda nakon džume namaza u dvorištu džamije. Na kraju ovaj hajri, ovu hajri svečanost završimo sa dovom. Ja pozivam zamjenika muftije Stanečkog, uvaženog mudarisa Muhameda Efendiju Demirovića, da nam na kraju uči dovo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Pravilostivi Gospoda, stvoritelju svih svjetova, vlasniče svih naroda, Allahu naš, nekad je najiskrenija, najljepša hvala na svim blagodatima koje nam podaje. Gospodaru naš, nekad je posebna hvala na blagodati Islama, na blagodati imana, na blagodati bratstva i druženja u ime tebe. Allahu dragi, mi smo tvoji robovi, grešni, manjkavi, nepotpuni. Ti si naš uzvišeni, veličanstveni i neovisni gospodar. Allahu naš, svjedočimo da sve darove koje uživamo su dar samo tebe. Priznajmo sve naše grijehe i svo naše nedostojno i nepristojno ponašanje i postupke. Tebe jednog jedinog zbog svih naših grijeha molimo, i tvoju milost i tvoj oprost tražimo. Allahu dragi, ova srca su se danas ovdje okupila, kako bi tebi na svim tvojim blagodatima zahvalila, a posebno kako bismo ti zahvalnost iskazali na blagodati ovog vakufa, na njegovoj obnovi i ponovnoj funkciji upravo u svrhu zbog koje je u startu sagrađen. Allahu dragi, tako ti tvoje neizmjerne milosti. Učini da ova džamija, kao što vizualno izgleda sada lijepo, funkcionalno, bude mjesto u kome će se srca imanom u tebe jednog jedinog ispunjavati, iz koje će ljudi ispunjeni međusobnom ljubavlju izlaziti i oni koji je budu obilazili i u njoj ulazili, radili, planjali, slušali, vazili na sihate, budu društveno korisni bili i lijepe reklame dini slava na svakom koraku, svaki odmijen bio. Gospodar naš, ovom prilikom te posebno volimo tebi najdražim dobam, uzvišenim tvojim lijepim svojstvima i imenima, da vakifa ove džamije, Sultan Valiju nagradiš najljepšom nagradom što nam je ostavila ovakav divan ukras. Gospodar dragi, učini da ovaj vakuf joj bude zalog, da joj zagrobni život bude dženecka bašća, i da joj konačno mjesto budu dženet i dženetske ljepote u najuzvišenijem družbu tvojih najodabranijih robova. Allahu naš, nagradi najljepšom nagradom one koji nam dini Islam doniješ, koji nam dini Islam sačuvaš, i nagradi najljepšom nagradom one koji ovu džamiju obnoviše i opet nam je ostaviše na emanet da je koristimo na tebi najdraži način. Allahu dragi, tako ti tvoje neizmjerne milosti, pomozi svakog onog ko pomaže tvoju vjeru. Pomozi svakog onog ko pomaže bilo kog tvog roba, a posebno one koji pomažu probene širom svijeta. Allahu naš, tako ti tvoje neizmjerne milosti, smiluj se svim šehidima umeta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Gospodaru naš, podrži one koji se bore na tvom putu. Allahu dragi, molimo te ovom prilikom, tvojim lijepim imenima, tebi najdražim dovama, da našu braću koji se bore u Siriji u okviru organizacije ili pokreta Izvor mira, Allahu dragi, podari im podršku od tebe, zaštitu od tebe, ti ih nadahni, ti ih podrži, ti ih zaštiti. Allahu dragi, zaštiti, podrži njih i svakog tvog roba koji se bori u ime tebe, na tebi trav način. Allahu dragi, tako ti tvoje neizmjerne milosti, učini da njihov trud i zalaganje budu samo rad tebe i nagrada od tebe novi na budućem svijetu bude veličanstvena. Allahu dragi, ujedini naša srca. Gospodaru dragi, izbri naše redove. Allahu dragi, počasti nas da budemo istinski tvoji robovi onakvi kako ćeš ti sa nama biti zadovoljan. Allahu naš, tako ti tvoje neizmjerne milosti, upotrijebi svakog od nas za ono što je tebi najdraže. Premilostivi gospodaru, tako ti tvoje neizmjerne milosti, učini da svaki od nas ostatak svoga života iskoristi na tebi najdraži način,
i da naše konačno sastajalište budu dženeti, dženetske lepote i društvo milenike ukrasa ova svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Neka su najljepši i trajni salavati salami na njega, na sve poslanike prije njega i na svakog provjernog Allahovog roba do sudnjega dana. Amin ya rabbal alamin. Ridaa lillahi ta'ala. Al-Fatiha. Okupili tim povodom ovdje na ovom mjestu. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın
söylediğimi tekrarlamak istiyorum. Bu Sırbistan'da bulunan tüm tarihi eserlerimiz Sırbistan'la Türkiye arasındaki dostluk ve kardeşliğin en güzel göstergelerinden bir tanesi ve ortak kültürümüzün bir parçası. Ja želim samo da se osvrnem na nešto na što se osvrnuo naš predsjednik države, a to jeste da svaki kulturni i historijski spomenik u Srbiji predstavlja dokaz naše saradnje, prijateljstva i bratstva. Biz Sancak bölgesini ve Boşnak halkını Sırbistan ve Türkiye arasında bir dostluk köprüsü olarak görüyoruz. Ono što želim da kažem da mi regiju Sandžak i Bošnjake Sandžaka smatramo mostom između Republike Srbije i Republike Turske. Bu çerçevede imkanlarımız ölçüde Sandžak'a ve Sırbistan'a yardımlarımız devam ediyor. U okviru toga mi nastavljamo svoju podršku Sandžaku i Srbiji. Sayın Cumhurbaşkanı ziyareti sırasında sadece bu cami değil aynı zamanda Yeni Pazar'daki mahkeme binasını ve Ram Kalesi'ni de açtık. Aynı zamanda Belgrad Saraybosna otoyolu ve Yeni Pazar Tutin yolunun ıslah çalışmalarını da başlattık. Kao što je poznato u okviru posjete našeg predsjednika Srbiji, mi nismo otvorili samo Valide Sultan džamiju, pored nje otvorili smo i Pravosudnu akademiju pri Višem sudu u Novom Pazaru. Poslije toga smo započeli rehabilitaciju putnog pravca Novi Pazar-Tutin i položili kamen temeljac za autoput Beograd-Sarajevo. I također otvorili Ramsku tvrđavu. Dün olduğu gibi bundan sonra da bu bölgeye yardımlarımız devam edecek. Mi ćemo nastaviti davati podršku kao što i do sad dajemo. Ben emeği geçen başta TİKA ofisine, Diyanet'e, tüm Sırp makamlarına, Boşnak makamlarına izinler konusunda herkese tekrar teşekkür etmek istiyorum. I zbog toga želim da iskoristim ovu priliku da se zahvalim našoj kancelariji za saradnju i koordinaciju TIKI, srpskim vlastima, također i lokalnim upravama koji su dali dozvole za realizaciju ovih projekata. Bu çerçevede ben halen Barış Pınarı Harekatı'nda şehit olan tüm Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ve hepinize geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Želim da iskoristim ovu priliku da zamolim Allah'a da podari vječni rahmet našim šehidima koji su izgubili život u operaciji Izvor mira. Još jednom se zahvaljujem. Vaša ekscelencijo, gospodin Tanžo Bilić, gospođo sestro, koordinator Kotike, gospođo Čela, Presulema i ostalo ulemo, dragi predstavnici lokalnih samouprava, gospodin narodni poslaniče, gospođo predsjednice Bošnjačkog nacionalnog vijeća i predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća, dragi, posebno pozdrav za moje drage prijatelje, saradnike, predstavnike srpskog naroda koji su danas ovdje na jednom svečanom trenutku. Na ovaj način mi pokazujemo sve pozitivne tekovine savremene civilizacije. Zajedno smo na svim praznicima, zajedno proslavljamo, zajedno velelepne i posebne objekte otvaramo, kao što je danas. Dragi prijatelji, džematlije, želim da vam se zahvalim što smo danas bili u ovako velikom broju i danas je posebno zadovoljstvo i svečanost biti na ovom mestu kada jedan izuzetan i velelepan objekat se otvara i služit će svim vernicima u budućnosti. Velika zahvalnost turskom narodu, gospodinu Tayyipu Recepu Erdoganu, koji je učinio napor i dao nalog da se ova velelepna džamija Sultanije Lide rekonstruiše i dovede u ovakvo stanje. Naše je da održavamo, da na pravilan način eksploatišemo, da vernici
ne samo obavljaju verske obrede, nego stiču znanja koja će našem narodu značiti budućnost. Hvala vam puno. Hvala vam sve radi. Sada će nam se obratiti koordinator Petiki u Beverly. Herkese merhaba. 150 yıl önce, bundan 150 yıl önce bir valide sultan bu camiyi yaptırmış. Türkiye Cumhuriyeti Tıka eliyle bu restorasyonu gerçekleştirdi. Umarım bir 150 yıl daha sizlere emanet bir şekilde. Najpre želim sviju da vas pozdravim. Danas smo se ovdje okupili povodom otvorenja jedne džamije koju je Valide Sultan izgradila prije 150 godina, a koju je naša Tika obnovila nakon 150 godina. Hepinize, bize katıldığınız için, bugün bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Želim svima da vam se zahvalim zbog toga što se danas nalazite među nama i da se zahvalim svima onima koji su dali doprinos u ovom. Hepinize saygıyla selam. Još jednom vas pozdravim. Selam. Bir hususu unuttum söylemeyi, onu eklemek istiyorum burada. İma jedna stvar koju sam zaboravio, zbog toga bih želio da se osvrnem na nju. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız 7-8 Ekim'de Belgrad'daydı, Sırbistan'daydı. Kao što vam je poznato, naš predsjednik države je 7. i 8. oktobra boravio u Srbiji, u Beogradu. Kendisi Sancağı bu bölgeye gelemedi. On nije mogao doći u Sancak. Ama benden şunu rica etti. Bütün Sancak halkına çok selamlarımı, mahsus selamlarımı iletti. Ali me zamolio da prenese njegove mahsus selame narodu Sancaka. Ben de bunu size iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu bölgeye muhabbeti çok büyük, sevgisi çok büyük. Ja želim da iskoristim ovu priliku da vam prenesem njegove selame, jer on pridaje veliki značaj i ljubav ovom kraju. Hepinize çok tekrar teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Još jednom se zahvaljujem na dolasku ovdje. Poštovani gosti, ti si stari džematlija, kako se osjeća danas? Danas osjećam nikad bolje, danas mi je tako rođen dan, danas kad sam vidio ovoliki narod i ove goste iz Turske, to me podiglo malo i elana i svega. Hvala Allahu, drago mi je današnji dan i vas da nagradim što ste tako nagradili za te. Evo, ovo je, hvala Allahu, jedan lijepi, ugodan događaj za sve stanovnike naše opštine Sandžaka i šire. I ovo je Sultan Valida, nije samo džamija, nije samo vjerski objekat, ona je kulturni, ona je istorijski značajan objekat. I hvala Allahu što smo je vidjeli u ovako novome ruhu. Rijetko je ovakav primjer džamije videti. Kao što je naša Sultan Valida. I znate da je ona osnovana 1870. godine majka Abdulaziza, 28. sultana, 111. halife. Sagradila je ovu džamiju i eto mi danas, hvala Allahu, da je Allah podari dženetskim ljepotama i danas imamo jednu prelijepu džamiju koja će biti ne samo istorijska, vjerska i kulturna, već i turistička atrakcija. Ove godine je džamiju posjetilo skoro 2000 ljudi u našem kraju. To malo taj podatak koji zna da iznesem, mada ja pratim kao hroničar svih zbivanja šta se dešava u našoj Sjenici. A svake godine, odnosno svaki dan sad, imamo posjetioce u našoj prelijepoj džamiji. Još jedan put se zahvaljujemo Turskoj, Republici Turskoj organizaciji TIK, posebno predsjedniku Erdoganu, što je imao sluha za obnavljanje ove džamije preko svojih institucija i organizacija u Turskoj. Još jedan put i hvala svima koji su danas došli i sa strane musafirima da nas počaste u ovako velolijepom objektu. Samo ti fali još Feho. Selam za Feha u Sarajevu.
Ovo je nešto.